Jeste upravo tako, na svjetskom prvenstvu smo odigrali jednu utakmicu protiv njih koja za nas nije se dobro završila. Izgubili smo sa dosta razlike, međutim to nas neće obeshrabriti za sutrašnji meč. Imamo dobru ekipu, mladu ekipu, momci su željni dobrih partija, pogotovo pred svojom publikom, tako da sam siguran da ćemo dati svoj maksimum i pokušati da pobijedimo tu selekciju sutra. Mnogo pričamo o kvalitetima, o ozbiljnosti Slovenije. Kako naći balans između toga da razmišljate o njima, a ipak da budete svjesni kakvo grotlo sutra očekuje protivnika i koliko će vas publika nositi? Pa Slovenija je jedan veoma jak protivnik. Slovenija unazad nekih 5-6 godina igraju zaista na visokom nivou. Mi ih jesmo pobijedili jednom na Europskom prvenstvu u Mađarskoj, međutim to će nam sigurno dati neki vjetar u leđa, jer znamo da ipak možemo da možemo odigramo dobro sa njima, međutim samo trebamo da ostanemo mirni, pribrani, moramo što bolje da se dogovorimo, pošto nemamo mi tu puno vremena za neko ekstra uigravanje i nemamo puno vremena za bilo kakve promjene, već samo je cilj da zadržimo to što smo imali i da izađemo sutra hrabro pred svojim navijačima, da odigramo dobar meč i nadam se da ćemo slaviti kao što smo slavili protiv mnogo jačih ekipa nego što je Slovenija. Posle skoro godinu u Morači, u aprilu protiv Grčke bilo je nezapamćenje, nego nešto što se nije viđelo vjerojatno nikada u Morači. Šta očekuješ sutra večer? Jeste, ta utakmica protiv Grčke je bila stvarno nevjerovatna i svima nam je ostala u jako lijepom sjećanju, tako da se nadam da će i isto takva atmosfera i sutra biti. Mislim da svi ovi momci zaslužuju da dođe publiku u što većem broju da nas podrži sutra, jer zaista igrati pred takvom publikom je osjećaj nevjerovatan i mislim da protiv bilo koje ekipe možemo da igramo jako dobro i jako na visokom nivou, a siguran sam da sutra sa njima da ćemo i doći do pobjede.